U aprilu 2013. postaje deo umetničkog centra Talija u Novom Beogradu. Okuplja decu uzrasta od 6 do 14 godina, a repertoar hora obuhvata duhovnu i svetovnu muziku. Naročito je poznat po izvođenju etno pesama iz stare Srbije. Pored gostovanja na poznatim televizijama poput RTS-a, Studija B, Pinka, hor često nastupa na festivalima humanitarnog karaktera. Vrlo zapažen nastup bio je u januaru 2015. godine u Švajcarskoj, kada je hor nastupio na Svetosavskoj akademiji dopunske nastave na srpskom jeziku, izvrši kompozicije duhovne muzike Mokranjca i Rachmaninova, kao i etno pesme. Večeras će nam izvesti 3 kompozicije. Druga Rukove, Stevana Stojanovića Mokranjca, Oj Todole mili Bože, narodna opredna pesma, Svjat i tebe pojam Stevana Stojanovića Mokranjca. Poslušajmo dečiji hor Talija.